Radovi na deminiranju terena u rejonu Gornji Pribitkovići 3 na području općine Banovići s prekidima su trajali oko 4 mjeseca. Deminirana je površina od oko 34.000 kvadratnih metara, te je pronađen i uništen značajan broj minsko-eksplozivnih i neeksplodiranih ubojitih sredstava. U toku radova pronađene su 22 mine, protpješadijske mine, rasprskavajuće i tenkovske mine koje su postavljene kao fugase. Pronađeno je 27 nuseva. Kao što sam rekao, površina zadatka je 34.000 metara kvadratnih, s tim da smo radili još dužinu vodovodne trase u dužini jednog kilometra. Sa tog vodovoda, tih kaptaža, se napaja lokalno stanovništvo koje se nalazi tu u blizini i lokalna škola. Demineri su i pored nepristupačnog terena i otežanih uslova rada zadatak uspješno završili, te mještanima Seone omogućili normalno snabdijevanje vodom sa ovog područja. Bilo je puno zagađenosti minama i minsko-eksplozivnim sredstvima, ali mi smo napokon uspjeli, znači, prevaziti sve te teškoće i osloboditi još jednu površinu od zagađenosti, tako da smo našim građanima ponovo stvorili jedan siguran prostor koji će oni moći u budućnosti da koriste kako bi napajali se vodom. Tokom ove godine na području Tuzlanskog kantona od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava očišćeno je blizu 700.000 kvadratnih metara prostora. Nije to onaj rezultat koji smo mi očekivali, ali vi svi znate da manjak finansijskih sredstava i manji interes donatora utiče da je taj broj deminiranih kvadrata znatno manji u odnosu na prije, znači na period od prije 5-6 godina. U kantonalnoj upravi civilne zaštite očekuju da će naredna godina biti još uspješnija, dok su iz opštinskog štaba civilne zaštite Banovići građanima uputili apel da ne ulaze u sumnjive površine te da ne uklanjaju znakove upozorenja od mina.